Dobro, da ne bude, imam pravo na krivi navod. Govorio sam o jednoj pojavi u Novom Gradu. Nažalost, volio bi da je to tako, ne da bi volio, nego je to vjerovatno bilo u nekim drugim opštinama. Naime, ministar Šulić je posjetio opštinu Novi Grad, radio Novi Grad 1. oktobra i između ostalo kaže da je na sastanku razgovarano o nadležnostima iz ministarstva čiji je ministar, među kojima je nabavka brašna i namirnica po odluci vlade Republike Srpske, i kaže da su dostavili značajne količine brašna i namirnica Crvenom krstu. A jedna druga vijest 3. oktobra, dakle, u Novom Gradu pakete sa prehrambenim i higijenskim artiklima dobit će 384 penzionera sa najnižom penzijom u iznosu od 300,61 konvertibilnu marku. I šta se dešava? Poslao sam na mail da mi isprintaju, pa ne može, valjda ni mail u Narodnoj skupštini neće to da prihvati, možete zamisliti o čemu se radi. Dešava se da te pakete koje, evo sad nema ministra unutrašnjih poslova, ja volio da je ministar tu, predstavnik ministarstva, pa da pojasni, neka istira ovo na čistac, pošto ovde zviždati i biti zviždač ne vredi, nego može samo biti problem. Onda brašno, pšenično, ti 500 marke Danubius sa plakatom načelnika opštine kandidata SNSD-a Miroslava Drljače, dijeli se isto to brašno, dijeli se u vrijeme predizborne kampanje. Evo ga fotografija. Evo ga fotografija. A onda ima u kojoj je kandidat za načelnika iz SNSD-a sa kandidatom za odbornika iz SNSD-a. Naravno, evo da... I to je takva uvreda za Novljane, za sve ljude, pogotovo one koji su najsiromašniji, a vi ste najodgovorniji što su oni siromašniji i najsiromašniji, da se na takav način kupuje izborna volja naroda. Još se na to kaže, pobjedit će Novi Grad, pobjedit će Republika Srpska. Hvala, gospodine Mihajlica.